moje ime je Verne Salkičević, ja sam trenutno angažovan za selekcije 2007 i mlađe kao šef. Moji saradnici, znači koji mi pomažu, koji rade sa mnom, su Kenan Buza i Damir Duraković. Trenutno, dakle, imamo, kako se zove, takmičarske selekcije 2007, 2008 i 2009. Što se tiče samog rada, on su podijeljeni u starosne grupe. Znači, napravili smo, prije svega, pokušali smo napraviti neke homogene grupe gdje bi svi imali adekvatan, dakle, tretman. Što se tiče samih treninga, pokušavamo dakle da uče fudbalsku abecedu. Naravno, svaki trening ima sve faze potrebne za ovaj uzrast, gdje pokušavamo da danas sutra neko od ovih dječaka, prije svega naša misija da napravimo igrače za našu akademiju, gdje bi oni dalje, znači, iz akademije išli prema prvom timu. Znači, škola fudbala je postala jedan filter gdje, tako da kažemo, u odnosu na ranije segmente, kako je to ranije bilo, sada je to dosta promijenjeno. Ja sam Tarik Žić, treniram pola godine i godište sam 2009. Što se tiče same selekcije generacije 2007, tu smo dakle napravili zaista respektabilnu ekipu koja u svim turnirima i sada u predstojećoj ligi će dakle po meni da igra jednu od ključnih uloga. Moje ime je Tarik Mahmutović, godište sam 2007. Ja igram veznog igrača, zadnjeg veznog igrača. Moj idol je Cristiano Ronaldo. Ja navijam za fudbalski klub Sarajevo, zašto je fudbalski klub Sarajevo najbolji. Pa gledajte, sam naziv škola ima svoju težinu. Mi ovdje prije svega učimo samostalnost i disciplinu. Znači, naše glavne vrijednosti su dakle da svi polaznici moraju prije svega biti dobri učenici, znači uzorni dječaci, gdje ne dozvoljavamo dakle nikakve, da ponašanje dakle nije u skladu sa pravilnikom koji škola ima. Dakle, prije svega naš cilj je onda razvoj ovdje drugarstvo i da kroz samu fudbalsku igru dakle uživaju i stvaraju nova prijateljstva. Već dakle u zadnje vrijeme škola obilazi mnoge turnire gdje, da tako kažem, imaju priliku da se odmjere i da se upoznaju sa dječacima iz drugih gradova, dakle širom Bosne i Hercegovine. Ja sam Afan Kasumagić i imam 7 godina i ja sam 2008. godište. Pozicija mi je lijevog beka, igram i najomljeniji mi je igrač Messi. Ja navijam za Sarajevo zato što mi je on omiljeni klub. Ja se zovem Adin Aleta, godište sam 2007. Treniram od 4. godine, golman sam i moj idol je Neuer. Odlučio sam da budem golman jer se to svidilo kad sam gledao na televiziji. Fudbalski klub Sarajevo je trenutno u državi dakle najorganizovaniji i najustrojeniji sportski kolektiv. On se sastoji od prvog tima, znači Akademije fudbalskog kluba Sarajevo i škole fudbala. Samim time, da tako kažem, svaki dječak koji ima talenta i koji ima smisla za fudbal trebao bi dakle da dođe zbog toga što fudbalski klub Sarajevo trenutno pruža najbolje uslove, znači kako infrastrukturno, tako i stručno. Jedini put do neba, jedina
zastava moja, jedini grad što mi treba.